Zapad je shvatio da se ne dešava sve ono čemu se nadao na frontu u Ukrajini. Ovo je rekao britanski analitičar Aleksandar Merkuris u intervju za YouTube kanal Danny Hayfon. Zapad odjednom shvata da se ne dešava sve ono čemu se nadao. Ruska ekonomija nastavlja da raste, a ruska armija postaje sve veća, a svi su uplašeni i u panici, ne znaju šta da rade, naveo je on. Prema analitičaru, saveznici kijevskog režima su verovali da će posle ukrajinske kontraofanzive ruske oružane snage biti prinuđene na povlačenje, ali su kao rezultat toga oružane snage Ukrajine potpuno poražene. Pretrpili su ogromne gubitke, a oprema koju je isporučio Zapad je izgorela, rekao je on. Prenosi portal alo.rs.